U klupi na Vrbasu DNS je uvijek imao veliku podršku građana. Sudeći po fascinantnoj posjeti tribini, tako će i ostati, kaže Miroslav Gajić, predsjednik mjesnog odbora ove stranke u klupi na Vrbasu. Same naše aktivnosti, sam naš rad danas je rezultirao ovom posjetom i ovim okupljanjem ovdje. Nije to slučajno. Znaju Krupljani dobro i Željku Blagojević, kandidata DNS-a za Narodnu skupštinu. Ona ih je i ovom prilikom pozvala da izađu na izbore 7. oktobra i daju podršku upravo DNS-u. Demokratski narodni savez je uvijek imao dobar rezultat i nadamo se da će tako ostati u mjesnoj zajednici Krupa na Vrbasu kao i u okolnim mjesnim zajednicama. Svjesni smo podrške koju imamo ovdje u Krupi na Vrbasu. Rezultat je to naše odgovorne politike, kaže Radmila Kocić-Ćučić, kandidat ove stranke za Republički parlament. Mi želimo zapravo da svaka sredina, pa i ova, ima dobru školu, kvalitetan obrazovni sistem, jer želimo da svako dijete u Republici Srpskoj ima jednake uslove i za vaspitanje i za obrazovanje. Jedini način da mladi ostanu u Srpskoj jeste da pružimo kvalitetno obrazovanje, da one ostanu ovdje, da idu u osnovnu, u srednju školu, na fakultete i da nastave tako što će biti zaposlene u dobrim firmama ili otvarati svoja preduzeća. Krupa je ovim odzivom još jednom pokazala da smo bili odgovorni prema mještanima. Rekao je nosilac liste kandidata ove stranke za Republičku skupštinu, Nedeljko Čubilović, prirodno baš iz Krupe na Vrbasu. Vidite, i ovaj odziv govori o tome da još uvijek imam podršku i da nikad nisam iznevjerio ni svoj narod ni ovaj kraj. Što se tiče ovog mitinga i Demokratskog narodnog saveza, njegove politike, ja se nadam da će, obzirom na podršku koju imamo, ovaj rezultat biti onako kako ga mi očekujemo. Da ćemo imati najviše mandata u Narodnoj skupštini i da ćemo uspjeti da obezbjedimo dva mandata na nivou Bosne i Hercegovine. Skupu DNS-a u Krupi na Vrbasu prisustvovalo je nekoliko stotina mještana ove banjalučke mjesne zajednice.